Dobroveče, dobrodošli u BDC Vijesti. Vlada razmatrala amandmane poslaničkih klubova na prijedlog zakona o radu. U Brčkom održana humanitarna akcija Doniraj za školsku užinu. Crnadak, nećemo podržati članstvo Kosova u Interpolu. U tajfunu u Japanu poginulo 40 osoba, 17 nestalih. Vlada Brčkog distrikta razmotrila je danas pristigli amandmane na nacrt zakona o radu i vratila ih u skupštinsku proceduru. Time su stvoreni svi formalni razlozi za izglasavanje zakona u drugom čitanju u skupštini, rekao je gradonačelnik Siniša Milić i dodao da se nada da će se to desiti već na prvom narednom skupštinskom zasjedanju. Milić je istakao da u odnosu na neka prethodna rješavanja novi zakon o radu donosi afirmacije dijela prava radnika koja do sada nisu bila zakonski regulisana. Pogotovo kada je u pitanju zaštita žena na radu, porodilja, kada je u pitanju zaštita, odnosno pravo na godišnji odmor, do sad je bilo 18 dana, u budući će zakonski minimum biti 20 dana. Jedna od novina jeste, a ona je predložena putem amandmana, što opet ne znači da će dobiti podršku Skupštine, jeste da se uvodi i obaveza poslodavaca da izdaju rješenje o neplaćenom odsustvu poslodavaca u pravnim licima koje formira Brčko distrikt, to su javna preduzeća, ustanove, fondovi, zavodi, da zaposleniku izdaju rješenje o neplaćenom odsustvu u slučaju njegovog izbora na mandatnu poziciju. U organizaciji Distrikt tima, u saradnji sa dva frizerska salona iz Brčkog na Trgu mladih, sprovedena je humanitarna akcija kako bi se prikupila novčana sredstva za školsku užinu učenicima. Aktivnost se odvija u sklopu projektnih aktivnosti na programu Pro budućnost. Distrikt tim, neformalna grupa iz Brčkog, aktivno radi tokom cijele godine. Svoje ideje sprovode u djelo i nastoje biti korisni i produktivni za svoju lokalnu zajednicu. Ovoga puta njihov cilj je bio obradovati one najmlađe te obezbijediti im jedan siguran obrok za vrijeme njihovog boravka u školi. Evo, mi danas ispred Distrikt tima organizujemo humanitarnu akciju pod nazivom Donira za školsku užinu. Prvo smo trebali nešto drugo da odradimo povodom projekta Pro budućnost, međutim ipak smo se odlučili za ovu jer je, kako mi smatramo, puno bolja opcija, jer naše malo znači nekome puno. Evo, ovim putem ja bih samo htjela da se obratim i vlastima, da ih ova naša humanitarna akcija podstakne, da i oni nešto urade povodom realnih svakodnevnih stvari u životu. Sead Smajlović, jedan od frizera koji je učestvovao u ovoj humanitarnoj akciji, ističe da je njegov doprinos minimalistički, ali vjeruje da će nekom djetetu mnogo značiti. Humanitarne akcije ovoga tipa bi trebalo organizovati češće jer vlasti distrikta nemaju sluha kada su u pitanju problemi poput ovoga, kazao je Sead. Pa jednostavno da pokažemo da imamo neku svoju reklamu, jednom da pomognemo djeci, to je s osnovnim školom, da pokažemo vlasti da i mi, mali ljudi, znamo pomoći nekome, dok već oni koji mogu pomoći, a ne želi, jednostavno da dokažemo da smo mi vjerovatno bolji ljudi od njih. Frizeri su zadovoljni odazivom građana Brčkog distrikta koji su došli kako bi se ošišali, a iz distrikt tima kažu da će ovakvih akcija biti još do kraja godine. Bosna i Hercegovina neće podržati članstvo Kosova u Interpolu, izjavio je danas ministar spoljnih poslova u Savjetu ministara u tehničkom mandatu Igor Crnadak. On je naveo da je principijelan stav Savjeta ministara već 4,5 godine da podržava članstvo Kosova u onim asocijacijama i organizacijama koje su na usaglašenom spisku Beograda i Prištine iz briselskih razgovora i eventualno druge organizacije oko kojih postignu saglasnost. On smatra da će delegacija Bosne i Hercegovine na takav način glasati i djelovati u Čileu na predstojećoj generalnoj skupštini Interpola. A u nastavku pogledajte još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Bakir Izetbegović, predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i predsjednik SDA, istakao je da je Turska bila prisiljena na operaciju Izvor mira, koju turske oružane snage i Sirijska nacionalna armija sprovode na sjeveru Sirije.
Turska je bila prisiljena na ovu akciju, činjenice i brojke to potvrđuju. Teroristička organizacija u proteklim decenijama ubila desetine hiljada turskih vojnika, policajaca i civila, a zatim je u nekoliko proteklih godina protjerala iz pogranične zone u kojoj se sada odvija operacija Izvor mira stotine hiljada sirijskih Arapa, rekao je Izetbegović. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i predsjednik SDS-a Mirko Šarović ocijenio je danas da je mali Schengen veoma važan i za Bosnu i Hercegovinu, kojom treba da se priključi i zvanično Sarajevo. To je projekat u koji treba da se uključi Bosna i Hercegovina. On je začet u Trstu prije nekoliko godina. U okviru CEFTA ima više barijera, kao što je pitanje granica. Pokrenut ću inicijativu prema savjetu ministara i mislim da to treba da bude u fokusu, jer je veoma važno za našu privredu. Znači, nezaustavljanje na granici sa proizvodima i robom, da se još više podjednostave procedure i slobodan protok radne snage, rekao je Šarović, prenijela je Sarajevska N1 televizija. Upitan kada bi to moglo da zaživi, Šarović je rekao da sve zavisi od brzine administracije u zemljama. Savjet Evropske unije ponovio je nedvosmislenu posvećenost evropskoj perspektivi Bosne i Hercegovine kao jedinstvene ujedinjene suverene zemlje i pozvao na hitno formiranje vlasti na svim nivoima, bez daljnjeg odgađanja, navodi se u zaključcima objavljenim na internet stranici Evropskog savjeta. U zaključcima se podsjeća da je za napredak na putu ka Evropskoj uniji potrebno efektno sprovođenje reformi. U zaključcima se navodi i to da savjet pozdravlja vojnu operaciju Eufora Altea i potvrđuje se spremnost Evropske unije da nastavi sa sprovođenjem njenog mandata u pružanju podrške vlastima Bosne i Hercegovine u održavanju bezbjednog i sigurnog okruženja. Savjet Evropske unije ističe da razumije važnost nastavka koordinacije operacije Altea sa drugim međunarodnim učesnicima na terenu. Broj stradalih u tajfunu Hagibi porastao je na 40, dok su ekipe za pretragu i spašavanje nastavile da traže 17 nestalih u oblastima centralnog i istočnog Japana. U udarima tajfuna povrijeđeno je najmanje 189 osoba, a oko 38.000 ljudi je evakuirano iz svojih domova, navodi agencija. Hagibi je donio rekordne količine kiše, zbog čega se za samo 48 sati izlilo čak 20 rijeka. Spasilačke ekipe pretražuju područje oko nabujalih rijeka i klizišta u potrazi za nestalima, a vlasti upozoravaju da su moguće nove padavine, prenosi AP. Tajfun Hagibi izazvao je velike nalete kiše i jake vjetrove tokom vikenda, kada je poplavljeno i oštećeno više hiljada domaćinstava, a veliki dio glavnog ostrva ostao je bez struje. U nastavku pogledajte još vijesti iz svijeta. Najmanje 14 osoba, među kojima 5 civila, poginulo je u napadu turskih snaga na jedan konvoj u kojem je bilo i stranih novinara, nedaleko od sirijskog grada Ras al Ain, objavio je Sirijski observatorij za ljudska prava. Ta nevladina organizacija sa sjedištem u Londonu saopštila je da je u napadu ranjeno još najmanje 10 osoba. Direktor observatorija Rami Abdulrahman izjavio je da je u napadu pogođen konvoj ljudi koji su se ka Ras al Ainu kretali iz grada Kamisli, kako bi iskazali podršku stanovnicima Ras al Aina, koji je već danima meta turske ofanzive na kurdske položaje, prenosi Reuters. Prema riječima izvještača francuske televizije France 2, u konvoju je bilo i više stranih novinara u trenutku kada je pogođen. Britanski premijer Boris Johnson ocijenio je da je potrebno još puno posla da bi se osigurao sporazum o odlasku Britanije iz bloka, a isti stav zauzela je Evropska komisija. Johnson je rekao na sastanku vlade da je dalje moguć sporazum u posljednjem trenutku, nakon što su dvije strane nastavile intenzivne pregovore kako bi se izbjegao neuredni Brexit 31. oktobra. Premijer je rekao da postoji mogućnost napretka, ali da je još potrebno dosta toga uraditi da bi se osigurao sporazum koji bi bio u interesu svih i da se svi moramo pripremiti da napustimo Evropsku uniju bez sporazuma 31. oktobra, rekla je potparolka britanskog premijera. Britanija je saopštila da su posljednji razgovori sa Evropskom unijom bili konstruktivni i da će sutra uslijediti novi. Johnson se nada da će sporazum biti dogovoren na vrijeme kako bi ga odobrili lideri Evropske unije na samitu u Briselu naredne sedmice. Njemačka kancelarka Angela Merkel pozvala je danas turskog predsjednika Recepa Erdogana da odmah obustavi vojnu ofanzivu na sjeveroistoku Sirije, koja prijeti da destabilizuje region.
Merkel je taj poziv uputila u telefonskom razgovoru sa Erdoganom, a iz Berlina je saopšteno da je razgovor inicirao Erdogan. U saopštenju koje je objavila kancelarija njemačke kancelarke, navodi se da bez obzira na legitimne bezbjednosne interese Turske, vojna operacija predstavlja prijetnju koja bi dovela do izmještanja velikog dijela lokalne populacije, prenosi AP. Njemačka ističe i da ofanziva prijeti da destabilizuje region i ponovo ojača ekstremističku islamsku državu. Proteklog vikenda policija Bačkog distrikta prijavljena je krađa novca u jednom ugostiteljskom objektu u ulici Bosne i Srebrene. Kako je navedeno u saopštenju iz policije, krađa se dogodila u subotu oko 10 sati, kada je nepoznati izvršilac iskoristio nepažnju radnice objekta i tom prilikom iz kase otuđio manju količinu novca. Pripadnici policije su odmah po prijavi izašli na lice mjesta i obavili uviđaj, te preduzeli sve potrebne mjere i radnje na pronalasku izvršioca ovog krivičnog djela. Pripadnici policije proteklog vikenda iz saobraćaja su isključili 43 vozača i vozila. 24 vozača isključena su jer su vozilima upravljali pod utjecajem alkohola, 12 ih je upravljalo vozilima prije sticanja prava za upravljanje, dok je njih 7 koristilo vozila kojim je istekla važnost registracije, saopšteno iz policije Bačkog distrikta. Tokom proteklog vikenda nije bilo saobraćajnih nezgoda, a svi javni skupovi bili su obezbjeđeni i protekli su mirno i bez incidenata. U organizaciji veterana folklornog ansambla Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Brčko u našem gradu održana je treća smotra veterana pod nazivom Ni mladi, ni stari, mi smo pravi. Učestvovali su veterani iz 14 kulturno-umjetničkih društava iz Brčkog, Republike Srpske, Srbije i Hrvatske. Godine im ništa ne mogu, a kada zaigraju, djeluju kao jedno. Folklorni veterani su pokazali da za pjesmu i igru godine nisu važne, već samo vedar duh i pozitivna energija koju su sa bine prenijeli i na publiku. Veterani postoje od 2007. godine i u ovom svom, mogu reći, stvarno uspješnom i bogatom radu izvodimo preko 10 koreografija različitih iz različitih krajeva, što Srbije, što s ovih naših predjela. Uglavnom nastupamo na smotrama koje su revijalnog karaktera širom Srbije, Republike Srpske. Do sad smo uvijek stvarno dobili sve pozitivne kritike, pohvale. Trudimo se onako iz srca, iz duše da mi to prezentujemo kako to se, eto kažem, igraju nekim malo zrelijim godinama. Dobru saradnju imaju i sa lokalnim kulturno-umjetničkim društvima, sa folkloristima Klanca, ta saradnja traje već 5 godina. Ta saradnja je u obliku i druženja i recimo u reversiranju nošnje narode koje mi nemamo, ne posjedujemo, oni već imaju u svom lageru, tako da je otprilike u tom pogledu. Veterani folklora iz Klanca i Prosvjete planiraju i zajednički koncert. Više detalja o tome nisu htjeli da otkriju. Bilo je to sve za ove BDC vijesti. Ostanite uz program naše televizije.